Pád vlastitých príhoda, smanjen broj upisanih studenata, manji kapitalni izdaci u odnosu na ranije godine, samo su neke od stavki zbog kojih kantonalna vlada nije prihvatila izvještaje o radu Univerziteta u Tuzli za 2019. godinu. Kada su u pitanju kapitalni izdaci, oni su također manji u odnosu na prethodnu godinu za 15,41%, a ono što je planirano ostvarano je tek u procentu od 33,15%. Izvještaj također kaže da izgradnja kampusa ide jako sporo. Kako navodi ministrica, kampus je isti onakav kakav je bio od preuzimanja. Na pitanje novinara da li će menadžment snositi neke posljedice, odnosno hoće li doći do smjene rektorice univerziteta, ministrica odgovara. O tom se još uvijek ne govori. Na ovoj sjednici odobreno je po 219 konvertibilnih maraka po jednom studentu mjesečno za subvencioniranje troškova ishrane i smještaja studenata sa područja Tuzlanskog kantona, smještenih u studentske centre u Sarajevu, Mostaru i Zenici. Subvencioniranje troškova ishrane i smještaja studenata vršit će se za period od 15. septembra 2020. godine do 15. jula 2021. godine. Kantonalna vlada donijela je i odluku o utvrđivanju učešća Ministarstva za boračka pitanja u nabavci pomagala za ratne vojne invalide. Ukupno planirana sredstva za nabavku ortoskoprotetskih pomagala i drugih pomagala je 965.000 konvertibilnih maraka i ona su obezbijeđena na budžetskoj poziciji za boračku i invalidsku zaštitu Ministarstva za boračka pitanja. Vlada je također utvrdila kriterije, uslove i postupak za raspodjelu sredstava za manifestacije kulture od interesa za Tuzlanski kanton. Ove godine iznosi 130.000 konvertibilnih maraka, raspoređena je tako da ćemo ove godine 120.000 konvertibilnih maraka rasporediti za manifestacije od interesa za Tuzlanski kanton, da podržimo dakle ona udruženja građana i one organizacije kulture koje ove godine budu organizovali određene kulturne dešavanja na području Tuzlanskog kantona za 2020. godinu, da im olakšamo dakle organizaciju ovim specifičnim uslovima i da im dajemo podršku da nastave dakle tradiciju organizovanja takvih susreta. Za izdavačku djelatnost su planirana sredstva od 10.000 konvertibilnih maraka. Javni poziv za dodjelu ovih sredstava trebao bi biti objavljen naredne sedmice.